Ministar bezbjednosti u savjetu ministara Nenad Nešić rekao je da BiH po svijetu najviše brukaju oni koji se u nju najviše zaklinju i ocijenio da istup predsjedavajućeg predsjedništva BiH Denisa Bećirovića na samitu bruka i sramota. Nešić je naveo da oni koji se najviše zaklinju u BiH krše i Ustav i Dejtonski mirovni sporazum. Vidjeli ste šta je Bećirović uradio. Za razliku od njega, bez obzira kakav stav i mišljenje imam, gdje god da odem u inostranstvo, u međunarodnu posjetu, trudim se da ne obrukam zemlju koju predstavljam, rekao je Nešić novinarima u Sarajevu, gdje je u toku sjednica savjeta ministara. On je poručio da Bosni i Hercegovini nije potreban međunarodni tutor i da bi bilo normalno da OHR ne postoji. Nešić je poručio da bi trebalo da izabrani predstavnici vrše vlast u skladu sa izbornom voljom građana.